Rusija i Ukrajina rat, najnovije vesti. Ruska vojska napreduje u Donbasu. Generalštab oružanih snaga Ukrajine dao je sledeći izveštaj. Ruske trupe napreduju u atarima naselja Dvogodišnja, Belogorovka, Novokalinovo, Majorsk, Otradovka, Njujork, Novomihajlovka, Nevelskoje, Eksperimentalna i Marinka. Oružane snage Ruske federacije usmeravaju svoje napore na dostizanje administrativnih granica Donjetske oblasti i zadržavanje okupirane teritorije. Ruska vojska gađa oružane snage Ukrajine duž cele linije fronta, obezbeđujući inženjersku opremu za položaje u pojedinim oblastima i obavljajući vazdušno izviđanje. Ruska vojska je rasporedila 14 bespilotnih letelica Geran-2 za napad na infrastrukturne objekte. Oružane snage Ruske federacije izvršile su 10 raketnih i 18 vazdušnih udara, a izvele su i 76 napada iz Milrsa na ciljeve u područjima preko 10 naselja. Vojnici Luganske narodne republike koriste raketni bacač C-60. Pripadnici 16. bataljona uspešno izvršavaju svoje zadatke i gađaju ciljeve iz sovjetskog protivavionskog topa C-60. Ovaj bezvremenski klasik sa municijom iz magacina sa 4 metka stvara ozbiljne probleme ukrajinskim militantima. Prema vojnim dopisnicima, ukrajinski militanti su počeli da napreduju u pravcu Nova Kamenka-Berislav. U borbu je ušlo 1000 ljudi u 2 bataljona. Podržava ih topovska artiljerija i dosta bespilotnih letelica. Oružane snage Ukrajine prešle su ofanzivu na području Nove Kahovke. Danas je počela privremena evakuacija stanovništva iz Hersona. Ovo je neophodna mera za odbranu grada. Ulaz za civile u Hersonsku oblast je zatvoren 7 dana. U međuvremenu je objavljeno da su stanovnici Hersona dobili SMS poruku u kojoj im se poručuje da napuste taj region. Dragi građani, odmah se evakuišite. Ukrajinske snage gađaće stambene zone. Od 7 časova ujutru kreću autobusi koji će voziti od luke do leve strane obale. Navodi se u SMS poruci, a prenosi novinska agencija TASS. Ruske snage koje drže pod kontrolom oblast Hersona planiraju da evakuišu više od 50.000 ljudi zbog ukrajinske kontraofanzive. Ostale izjave zvaničnika. Niko ne planira da preda Herson. Sva odeljenja i ministarstva civilne uprave Hersonske oblasti se sele na levu obalu Dnjepra. Do 40% stanovnika Hersona i Hersonske oblasti je već evakuisano. Za smeštaj ljudi koji se sele iz Hersonske oblasti spremni su pansioni i hoteli na obalama Crnog i Azovskog mora. Evakuacija koja treba da ide tempom od 10.000 ljudi dnevno bi trebalo da traje 6 dana, rekao je šef lokalne proruske administracije Vladimir Saldo, a prenose ruske agencije. Agencija RIA Novosti javila je da su evakuacije čamcima preko reke već počele. Pozivajući se na reči proruskog zvaničnika, agencija je navela da evakuisani ljudi mogu da odu u Rusiju. Ruski general Sergej Surovikin, koji rukovodi ruskim snagama u Ukrajini, rekao je sinoć za televiziju Rusije 24 da će ruska vojska pre svega osigurati bezbednu evakuaciju stanovništva iz Hersona. On je rekao da je taj grad koji je Rusija okupirala od proleća i pripojila u septembru na meti ukrajinskih udara na infrastrukturu, što može da ugrozi stanovništvo.